U saobraćajnoj nesreći koja se jutros dogodila na 20 km od italijanskog ljetovališta Lido di Jesolo u potpunosti je izgorio autobus koji je prevozio grupu učenika ekonomske škole iz Banja Luke. Niko od 51 maturanta koji su bili u autobusu nije povrijeđen, a djeca su trenutno u Lido di Jesolu gdje su im lokalne vlasti pružile pomoć i privremeno ih smjestili u prihvatilište lokalnog Crvenog krsta gdje čekaju da dobiju privremene putne isprave. Jedan od učenika ekonomske škole koji je bio u zapaljenom autobusu ispričao je za Srpska info da su jutros krenuli prema Veroni kada im je iz suprotnog smjera pod autobus podletio motocikl. On kaže da im problem predstavlja to što su im sve stvari izgorjele zajedno sa autobusom. Niko nije povrijeđen, ali smo doživjeli šok kada smo vidjeli kako autobus gori. Za nekoliko minuta od autobusa ništa nije ostalo, samo lim. Više nemamo šta da obučemo, niti imamo u šta da se presvučemo. Sve nam je izgorjelo. Svi se pitamo hoće li nam neko nadoknaditi izgubljene stvari. Igor Radojičić, gradonačelnik Banja Luke, razgovarao je danas u gradskoj upravi sa grupom roditelja maturanata Banja Lučke ekonomske škole koji su izrazili želju da djeca prekinu ekskurziju i vrate se kući posle jutrošnje saobraćajne nesreće u kojoj je u Italiji izgorio njihov autobus zajedno sa prtljagom i svim ličnim stvarima. U kontaktu sa turističkom agencijom koja je organizovala putovanje, potvrđeno nam je da je u Italiju već upućen autobus kojim bi djeca koja to želi bila vraćena kući. Ministarstvo spoljašnjih poslova Bosne i Hercegovine obezbijedit će učenicima kojima su u požaru autobusa u Italiji izgorjeli dokumenti odgovarajuće putne isprave u najkraćem roku kako bi se mogli nesmetano vratiti kući.